kolika zver! Ali ne dovoljno da bi uplašila Zagor, to je Neja! Konju jedan! Ujebo mamu, šta si ti jeo? Jao! Prestani! Jao! Ti si bolestan! Pusti me! Ti jebem li ti? Sad je bilo dosta! Jebem li ti da ti jebem? Mene si našao da se jebaš, a? Mene si našao da licaš lapo jedna! Baš je bilo gusto. Riknuo sam. Moram da odmorim malo.